U nedelju 26. maja Udruženja ljubitelja starovremenskih vozila Oldtimer klub Bečej Novi Bečej po 15. put organizovaće susret oldtimera u Novom Bečeju. Manifestacija će biti održana u centru naseljenog mesta, a u programu će ove godine učestovati i Udruženje Car Brothers iz Kikinde sa tuning vozilima. Starovremenska vozila u centru Novog Bečeja biće parkirana u 11.30, dok je dodela nagrada najavljena za 15 časova, nakon čega opciju nasledi i poseta Arači.